Od 16. do 20. maja Zlatibor će biti ponosni domaćin svetskog šampionata u jednoj od najuzbudljivijih motodisciplina, Hard Enduro, koja podrazumeva takmičarski reli duž izuzetno zahtevnih staza sa preprekama. Direktor turističke organizacije Zlatibor Vladimir Živanović izjavio je da je Zlatibor na ovaj način obogatio svoju turističku ponudu i istakao da je ova saradnja primer koji pokazuje kako sport može doprineti razvoju turističkih potencijala i međunarodnog i promociji naše zemlje. Pred svega izuzetna je privilegija i čast da budemo deo ovog karavana koji okuplja najbolje enduro motocikliste zapravo iz cijelog sveta. Na osnovno Zlatiboru i regionu u zapadnoj Srbiji se održava enduro takmičenje u svetskom enduro takmičenju u motociklizmu i izuzetno pred svega interesantan sport za publiku, interesantan sport za gledanje. Ono što je za nas kao turističku destinaciju izuzetno važno je da napomenemo da će 17. maja na Zlatiboru, na parkingu pored turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor, svi zainteresovani i kako meštani Zlatibora, opštine Čajetina i kompletnog Zlatiborskog regiona imati priliku zaista da gledaju jedno izuzetno nadmetanje više od 300 u jednoj smotri, više od 300 motociklista iz preko 40 zemalja učesnika koliko će biti prisutno tada na Zlatiboru, pokazat će svoje veštine spretnosti na izuzetno zahtjevnom poligonu koji je, još jedno napominjem, izuzetno atraktivan za gledanje. To je još jedna za nas šansa da još dodatno ispromovišemo sam Zlatibor, ali i prilika da svima turistima koji se trenutno nalaze, koji će biti tada na Zlatiboru, zapravo pružimo jedan dodatni sadržaj i jednu dodatni razlog zapravo da uživaju i razlog možda i da posete u tom periodu sam Zlatibor. Izuzetno smo ponosni što smo deo karavana, izuzetno smo ponosni što smo dobili priliku da učestvujemo u ovakvoj organizaciji. Ja smatram da ovakvi događaj dodatno promovišu samu turističku destinaciju i učinit ćemo i u godinama koje dolaze dosta napora da i dalje budemo deo ove ovakve smotre.